إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأتباعه وخلفاء الراشدين المرشدين المهديين من بعده وأوزراء الكاملين في أهد وسوس أمن وعلى الإمام خليفة رسول الله على التوفيق أمير المؤمنين عزت koji je svjetlost nebesa i zemlje koji milošću svom sve obuhvata. Neka je salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellema, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, neka je selam na sve bosanske šehide i kao i oni sve šehide muslimanskog ummeta i neka je selam na sve ljude koji iskreno slijede upute Kur'ana i sunneta do sudnjeg dana. U ajetu koji sam na početku hudbe proučio u sure Al-Hudžurat uzvišen Allah kaže: vjernici su samo braća, zato pomirite vaša dva brata i bojte se Allaha da bi vam se milost ukazala. Dakle, vjernici ili oni koji vjeruju da Kur'an istina koji slijede njegove upute i te upute primjenjuju u svojim životima, doista su oni braća i takvi znaju da je Allah Dželešanu od jednog čovjeka i jedne žene stvorio čitavo čovječanstvo. Pa tako nema među vjernicima razlike po porijeklu. Vjernici znaju da su kod Allaha Dželešanu najčasniji i najpametniji oni koji ga se najviše boje, pa tako među njima nema razlike po bogatstvu i položaju. Vjernici znaju da ubiti nevinog čovjeka ili biti uzorkom njegovom smaknuću ima težinu kao ubistvo svih ljudi na ovom dunjalu. Pa je tako svaki nevin čovjek bez obzira na vjeru i položaj siguran od ruke vjernika, jer pejgamber sallallahu alejhi ve sellem kaže: vjernik je onaj od čijih ruku i jezika su u sigurnosti drugi muslimani. Vjernici znaju da će jednog dana stati ispred uzvišenog Allaha i odgovarati za svoja djela, pa tako vjernik izvršava preuzete obaveze, kloni se zavidnosti, ogovaranje, prevelike ljubavi za dunjalukom i mržnjim. Vjernici znaju da se trebaju pokoravati Allahu Dželešanu i slijediti poslanika sallallahu alejhi ve sellema i slušati i biti lojalan predstavnicima svojim, pa ako dođe do sporova ili nesuglasica, opet se povrati Allahu Dželešanu i njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Kako ove stvari vjernici znaju? Kako o njima imaju savjesti? Pa znaju tako da što u srcem prihvataju i slijede upute Kur'ana, tog veličanstvenog Allahovog govora, koji ih neće odvesti na stranputicu i u sukobi u kojem je jedinstvo, snaga, slava, moć i ugled svih muslimana. Znaju da Kur'an vodi jednom ispravnom putu, putu u kojem je sreća za čitavo čovječanstvo i za sva živa bića. Uzvišen je Allah Dželešanu ve Dželle Dželaluhu kaže: ovaj Kur'an vodi jednom ispravnom putu i vjernicima koji čine dobra djela donosi radosnu vijest da ih čeka nagrada velika. Znajući sve ovo, vjernici ulažu krajnji upor, napor u uspostavljanju i očuvanju jedinstva među muslimana, kako na lokalnoj, tako i na globalnoj razini. Jer nas vjernike u prethodnom ajetu uzvišeni Allah poziva: zato pomirite vaša dva brata. Dakle, održavajmo to jedinstvo, ulažimo u njegovo očuvanje, čuvajmo se podjela i počnimo
od najniže iz razine jedinstva, to je da pomirimo dva brata muslimana, pa ćemo inšallah stizati na veće razine, a to je pomirenje porodica raznih muslimanskih grupa, pa čak i narod. Draga braćo, ovo je jedan imperativ kojeg trebamo krajnije ozbiljno da shvatimo i da budemo svjesni, jer bez jedinstva sloge nema porodice, nema komšiluka, nema džemata, nema džamije i na kraju nema uopšte ni muslimana. Jedinstvo muslimana je Allahova dželešanu milost i znak, Allahova dželešanu ljubavi prema muslimanima, prema vjernicima. Ta milost ima samo jedan uslov koji je ahlak. Koji je ahlak ako čovjek srcem slijedi upute Kur'ana, ako čovjeku je vjera na djelu, a ne samo na jeziku, a to je da u sebi ima takvaluka ili bogobojaznosti. Kako se kaže u ovom ajetu, bojite se Allaha da bi vam se milost ukazala. To jest, budite bogobojazni, imat ćete stalno jedinstvo, neće biti svađe među vama, neće biti razlike među vama, ili jednom riječu, bojite se Allaha dželešanu i bit ćete braća. Opisom ko su bogobojazni počinje Kur'an koji jest uputa za bogobojazni. Pa tako početak druge kuranske sure opisuje ih kako oni koji vjeruju u gajb, ono što se ne vidi. A to je sve ono što čovjek ne zna i ne vidi, što je opisano Kur'anom i hadisom poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa zatim koji namaz sklanjaju i od onoga čime ih Allah dželešanu obskrbuje, udjeljuju. Kad gledamo ove ajete i gledamo današnji dan, ili ovo vrijeme, ovdje, dragi Allah, od nas traži jedinstvo. Ali ako gledamo odmah posle pejgambera sallallahu alaihi wa sallama, posle njegove preseljenje na ahiret, odmah su muslimani počeli da dijeli. Znate šta je bilo sa jezidom, koji je gledao da uništi, da ne ostavi ni jedan od poroda Muhammeda sallallahu alaihi wa sallama. I od ovog vidimo šta rade sekte i frakcije. A i danas ovo što se dešava u čitavom svijetu, čitavom dunjaluku šta se dešava. Ne može biti brat musliman ovo što opisuje dragi Allah, ako on sam sebe ubije, ako on gleda da ubije drugog nekog, bez obzira, dragi Allah nam je dao život. Dragi Allah nam je dao pamet, dragi Allah nam je dao upute kako da se ponašamo, da gledamo pejgambera sallallahu alaihi wasallama za uzora, za sve da imamo, jer jedini čovjek na ovom dunjaluku koji je od početka do kraja njegov život je u pisanoj formi. I za sve možemo sebi uzeti primjer i da nađemo sebi put. Ali ovo ako gledamo danas, dragi Allah zabranjuje u svemu pretjerivanje, pa čak i u ibadetu. Ne može on da govori Allahu Ekbera da ubije tamo brata muslima i da sebi dozvoli da kaže nešto da je on neki musliman. Odmah tu vidi se čim je dragi Allah zabranio Kur'an i Azimu Šanu. Znači on se suprostavi ajetima Allaha Dželešanu. Odmah se vidi da se nešto drugo krije za to. A gledamo na sve strane, kako god gledamo šta su, ubacili su tu fitnu. Ubacili su tu fitnu među muslimane i samo ta fitna radi. A znamo šta Kur'an i Azimu Šan kaže. Šta je fitna? I šta je ugovaranje? I šta je onaj da neko